Akademija fudbala Georgi Hadži Kostanca, nastup u sledećem sastavu. 1. Razvan Vajda, 2. Stefan Soldat, 18. Bogdan Omejak, broj 6. Florin Naziru, broj 3. Erkan Erkaj, Marinković, 2. Marko Stojković, 3. Nikola Medić, broj 4. Stefan Nikolić, 5. Marko Marinković, 6. Zoran Đurić, broj 7. Ivan Ćirić, 8. Aleksandar Rizovski, 9. Nikola Đorđević, broj 10 Vuksa Savićević i broj 11 Igor Kenjalo, trener ekipe Milan Leška. Glavni sudija meča iz Prokuplja Milan Vinković. Izlaz, zadnja linija!
Daj bičore!
Patrioti! Patrioti! Najbolje Kajka. Pesko! Ajme,